Nalazimo se u mjesecu februaru, mjesecu koji nas podsjeća na period 92. godine kada su se građani pripremali da kažu svoj stav o državi Bosni i Hercegovini. Stav koji je potvrđen na referendumu 29. februara i 1. marta, kaže Mirnes Gušić, predsjednik kantonalnog vijeća stranke za Bosnu i Hercegovinu. Dodaje da je to moment kada su građani jasno kazali kakvu državu žele. Danas mi također se nalazimo u jednoj vrlo složenoj situaciji i može se desiti da ponovo se trebamo odrediti kakvu državu mi želimo u narednom periodu i ovo je naš doprinos da našim građanima prenesemo kakvo je trenutno političko raspoloženje, kakve su tendencije u političkom životu i da ih na izvjestan način postaknemo na zajedničku borbu za državu Bosnu i Hercegovinu. U povodu obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, Gradski savjet stranke za Bosnu i Hercegovinu Lukavac organizovao je javnu tribinu sa temom Država Bosna i Hercegovina iznad svega, a s posebnim akcentom i osvrtom na, ajde da kažem, njenu ustavnost, suverenitet, teritorijalni integritet i neku nedjeljivost koja pogotovo u posljednje vrijeme je aktuelna u ovom političkom, da kažem, svijetu, pa i u Bosni i Hercegovini. Tribini pod nazivom Država Bosna i Hercegovina iznad svega prisustvovao je Semir Efendić, predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, koji je bio i predavač. Tema tribine je Država Bosna i Hercegovina iznad svega. Ovdje imamo našu lokalnu organizaciju koja je organizator ove tribine uz pomoć kantonalne organizacije stranke. Zanimljivo je evo da jedan broj značajnih privrednika iz grada Lukavca se pridružio stranci za Bosnu i Hercegovinu. Imamo jedno jačanje lokalne organizacije. Dio je to naše aktivnosti koje imamo i u povodu Dana nezavisnosti koji nam dolazi u narednoj sedmici. Tribini je prethodilo polaganje cvijeća na centralnom spomen obilježju šehidima i poginulim borcima grada Lukavca.